neka mješavina bluza i malo žešćeg roka, garažnog roka mi to zovemo. I tako, uglavnom, sviramo već tih 5 godina. Vanka Škvare, to je dijalekt, mislim, labinski, ali više istarski. I nekako označava, mislim, postoji doslovno značenje kao je izvan nekog pravog kuta, ali preneseno neko značenje van nekog društvenih normi ili tako nešto. I onda smo mi samo malo ko fol engleski, to pisanje sa 2 i SCH i tako. Da, neki feedback, znaš, ljudi ti nikad neće reći da je bilo jako loše. Tako da, ono, bih rekao da je pozitivan feedback uvijek. EP izdao prošle godine, sad na zimu bismo trebali snimati album u Labinu, tako da to bi negdje početkom druge godine moglo biti izdato. Teško definirati, pa nam, najlakše nam je reći da smo hard rock i završiti priču. Postojimo sad već, sad će biti 6 godina, još malo. Izdali smo sami jedan demo album, to je sve naša produkcija, dakle snimamo u vlastitim uvjetima našem prostoru kojeg zovemo iz Milja Stožer, pa je taj album snimen u Stožeru. Sami smo ga izdali, Dirty Demo Rock se zove. E sad, vidjet ćemo što dalje, u svakom slučaju namjeravamo raditi dalje autorsku. To nam je naglasak, imamo obrada puno u repertuaru, u kojima, ajmo reći, popunjavamo repertuar, ali naglasak će definitivno biti na autorskim stvarima. Strangers in my corner, oh yeah. Would you please stop it, yeah. Why you lovers in the fucking corner? Can you bring me up? But I know what you mean when I won't tell you. I'm just a child living in a free hotel room. Get my house where I get my love. And I'm gonna lose it up for you, you, you and you, Whoa, love. Nastupili smo prvi put na Re-Rocku i to nam je bio jedan od najljepših doživlja na svijetu. Ono. Stvarno smo uživali u tome i nakon toga smo jednostavno nastavili razvijati naš zvuk. Mi se baziramo najviše na grunge glazbi, ali znači, većinski pokušavamo napraviti nešto novo, pokušavamo biti nešto novo i pokušavamo jednostavno dati svu svoju glazbenu energiju koju imamo u sebi, onako da jednostavno publika to osjeti, to je to. Pa jednostavno, mi smo se našli i mi jednostavno želimo stvarati masu glazbe i obožavamo glazbu i jednostavno živimo to, onako kad dođemo doma, prva stvar koju napravimo uz gitare i sviramo i pišemo tekstove i uživamo u tome, tako da jedina stvar koju volimo je glazba, jedna stvar koju želimo je glazba, zato se jednostavno tako jako trudimo za tu glazbu. Znači 27. izlazi naš demo album, znači demo EP, ajmo reći, zvaće se isto kao i band, Trade. Znači, uglavnom, pokazivat će više manje, znači, naše, uglavnom, naš raspon glazbe i 10. mjesecu idemo snimati London album i tamo ćemo, uglavnom, masterat naš zvuk, ajmo reći, uglavnom.